Da li ste znali da planina Majevica leži na sirovinama budućnosti? Najviše ima magnezijuma, kalijuma, litijuma i borona. Nakon 3 godine švajcarska kompanija Arcor završila je sva istraživanja za otkrivanje nalazišta mineralnih sirovina. Najava otvaranja rudnika podijelila je javnost u Loparama. Naša ekipa zakucala je na vrata kompanije Arcor u Loparama i pitala kako i na koji način namjeravaju eksploatisati rudu i koje benefite će imati Lopare i Republika Srpska. Krenimo redom. Kompanija Arcor je registrovana u Švajcarskoj, ćerka firma je u Banja Luci, a poslovna jedinica u Loparama. Posljednje 3 godine sprovodili su detaljna geološka istraživanja koje je odobrilo Ministarstvo energetike i rudarstva Republike Srpske. Tvrde da su konsultovana i stručna i naučna javnost, angažovane su renomirane svjetske kompanije. Iako su došli da traže litijum, ni slutili nisu da će na obroncima Majevice pronaći magnezijum. Kažu da su zalihe magnezijuma tolike da mogu snadbjeti cjelokupnu Evropsku uniju. Vladimir Rudić, direktor kompanije Arcor, stao je pred kameru RTRS-a i odgovorio na sva pitanja koja posljednjih dana žuljaju ovdašnju javnost. U postupku istraživanja, nakon metaloških ispitivanja i tehnoloških analiza, pokazalo se da ćemo mi biti primarno proizvođač magnezijuma i kalijuma, a potom litijuma i borona, budući da je tehnologija prerade rude omogućila takav pravac. Magnezijum i kalijum su elementi koji su izuzetno bitni za medicinu. Kalijum je element koji se koristi kao đubrivo i moramo reći da svi ovi elementi koje smo ovdje pronašli su nam omogućili da imamo jedan stabilan, prije svega stabilan, a potom i održiv projekat koji će u budućnosti nevjerovatno da znači za razvoj ove regije. Lopare rubna izrazito nerazvijena opština, pomalo zaboravljena od svih. Uglavnom žive od stočarstva, voća i dijaspore. Posljednjih sedmica postala je centar dešavanja. Utrkuju se novinarske ekipe da dođu do informacija o nalazištima ruda na Majevici. Zanimljivo da 3 godine koliko su trajala istraživanja u kojima je učestvovalo na desetina mještana Lopara, tada nikoga nije zanimalo. Kada su tajnim kanalima počele da cure informacije o nalazištima, kreće saga Lopare. Ako i dođe do otvaranja rudnika na Majevici, Lopare će tek tada biti u problemu. Rudniku će direktno biti potrebno 1000 radnika, a indirektno od 4 do 5000, tvrde u kompaniji Arcor. Budžet opštine biće nekoliko puta veći, a to se nekima možda neće dopasti. Očekivani prihod opštine Lopare po osnovu koncesione naknade bi iznosio blizu 20 miliona maraka godišnje. Direktna davanja su vezana za koncesione naknade koje su propisane zakonom i imamo jednu jednokratnu koncesionu naknadu i imamo koncesionu naknadu za korištenje mineralne sirovine. Jednokratna koncesiona naknada će u budžet Republike Srpske po našim prognozama donijeti oko 5 miliona, nešto više od 5 miliona konvertibilnih maraka i ona iznosi 0,5% od ukupnih kapitalnih ulaganja. Kada je u pitanju koncesiona naknada za korištenje mineralne sirovine, ona će iznositi 5%, minimalno 5% od ukupnih prihoda ostvarenih na godišnjem nivou iz koncesione djelatnosti. To znači, kada pretvorimo to u apsolutne brojke, pričamo o iznosima od 20 do 40 miliona konvertibilnih maraka godišnje koji će se sliti u budžet po osnovu koncesione naknade. Država nema uslova da finansira geološka istraživanja. Prve informacije o potencijalno interesantnim ležištima mineralnih sirovina na Majevici potiču iz 70. i 80. godina prošlog vijeka, ali za neke druge mineralne sirovine. Ova istraživanja aktuelna su posljednjih 10 godina, kaže profesor Vladimir Malbašić. Da li se može bezbedno eksploatisati? Ja na to pitanje nemam dilemu, odnosno poštovanjem zakonske procedure i izradom svih ovih pomenutih dokumenata će se vidjeti da li je to bezbedno ili nije. Odnosno za javnost će biti jasno da li jeste ili nije bezbedno. Ovdje možemo postaviti neka druga pitanja vezano sa ovim vašim pitanjem. Odnosno, da li hoćemo da iskoristimo ovu situaciju na tržištu mineralnih sirovina i aktiviramo rad na ovom ležištu koje može potencijalno da ima vrijednost proizvodnje u egalu sa vrijednošću proizvodnje naše 2 termoelektrane na godišnjem nivou.
Javnost u Loparama podijeljena. Dan počinje i završava pričom za i protiv rudnika. Mislim da praktično nikome, barem na ovim prostorima, nije u interesu da nekoga truje ili da nekoga iseljava i da sva stručna javnost, kako u rudarstvu i geologiji, tako i u oblast zaštite životne sredine, ima dovoljno vremena kroz sve ove poslove i aktivnosti da vidi o čemu će se u tom projektu raditi, da reaguje na adekvatan i argumentovan način i da tako kažemo, sve te potencijalne štetnosti ipak mogu dovesti u neki prihvatljiv način. Ima se dovoljno vremena, ima se dovoljno načina da se dobiju kompletne informacije šta bi to trebalo da bude. Mislim da, kako bih rekao ja, avansno izvođenje određenih stavova na osnovu nekih drugih slučajeva eksploatacije nije ozbiljno, jer sam već i ranije rekao da je ovakva vrsta ležišta specifična i da se čista analogija sa nekim drugim ležištima ovih mineralnih sirovina ne može upotrijebiti. Stevo Gajić iz zaseoka Potok nije imao dilemu, kao i desetine Loparčana dozvolio je kompanija Arkor da na njegovoj parceli vrši geološka istraživanja. Fino razgovore kad su došli, prvi put došao Luka, neki Simikić, pitao on bil dozvolio, ja sam rekao sačka jedno 7 dana, ako ja vidim šta je to, prvi put da čujem. On je došao opet, pitao me, hoćeš dozvoliti? Hoću, ali ja neke uslove da postavim. Šta hoćeš? Napravite mi gore propust, u nju ulaz da imam. Kaže, hoćemo. Nasućite mi put odavde, vidi se, to uradite i da zagrnete ono kako je bila njiva. Kaže, dobro. U njemu nemojte ići dok mi ne uradite ovo. Kaže, u redu. Oni su ispoštovali, uradili ovo, ošli su gore, ispitali su nešto, ne znam, ja ne ulazim u to, vratili zemljište kako je bilo, kao da nije ni bilo u njivi ništa. Eto, to je to. Ako sve bude išlo po planu, prva tona rude biće iskopana krajem 2026. godine. U otvaranje rudnika u nekoliko faza biće uloženo više stotina miliona evra. Studija ekonomske opravdanosti je dokazala da takvo kapitalno ulaganje nalazi svoju opravdanost u investiciju u ovom rudniku, tvrde u kompaniji Arkor. Kažu da se od Jadra razlikuje jer geološka struktura terena u Loparama ne odgovara strukturi terena kao što je Jadar. Minerali koji nosi našu rudu, odnosno mineral koji nosi našu rudu je sirlezit i nalazi se u glinovitom okruženju. To traži poseban tretman kada je u pitanju tehnologija prerade i opet prema informacijama koje su javno dostupne, značajno drugačije nego što je to u Jadru. Ovim putem, evo, negiram bilo kakve optužbe tog tipa da će doći do zagađenja vode, vazduha, zemljišta, da će uticati to na bilo kakav način, negativan način na život u Loparama. Nama će ljudi trebati radnika. Zanimljivo je da se rude nalaze na dubine od 4 do 160 metara. Kop će biti površinski. Kamera RTRS-a ušla je u Arkorovu banku Uzorak. Kroz naša istraživanja mi smo dobili niz nekih drugih informacija koje će u svakom slučaju kroz Geološki zavod biti korisni i biti ustupljeni na raspolaganje Republici Srpskoj. Na ovom konkretnom uzorku vi vidite tipičan levorlit koji ima svoje nijanse u bojama. Nijanse u bojama vam govore kakva je zastupljenost određenog minerala u okviru te stene. Pa, recimo, nama je bila dobar pokazatelj boja. To ne mora uvijek da bude nešto što je za determinaciju bitno, ali nama je bilo, recimo, presudno. Put od istraživanja do otvaranja rudnika je izuzetno dug. Pokreće se procedura za dobijanje koncesije za eksploataciju na lokaciji gdje je pronađena ruda. Slijedi studija ekonomske opravdanosti, projektna dokumentacija koja definiše sve tehnološke operacije pri eksploataciji, preradi rude, načinima upravljanja svim materijalima, opremom i mašinama, načine rekultivacije. Svi projekti trebali bi da dobiju neophodne saglasnosti elektroprivrede, vodoprivrede, saobraćaja i drugih. Potom ekološka dozvola koja je i najzahtjevniji proces i sve se to realizuje kroz izradu studije uticaja na životnu sredinu koja treba da dobije pozitivnu reviziju od nadležnog ministarstva. Da li ćemo, kako na ovom primjeru, tako i na svim drugim geološkim i rudarskim projektima koje se potencijalno mogu ovdje otvarati i gledati kako se nešto može uraditi, a ne kako se ne može uraditi.
odnosno da a priori odbacujemo bilo kakve aktivnosti što se tiče geoloških istraživanja i rudarstva. Mislim, moje mišljenje, opet moram reći, da su investitori spremni da ulažu novac u geološka, tehnološka i druge vidove istraživanja, da je na nama da adekvatno ispratimo sve te aktivnosti, da poštujemo naše zakone, naša zakonska rješenja i da jednostavno onda odatle izvlačimo zaključke da li je nešto štetno, da li je nešto korisno i kakvi to efekti ekonomski i uopšte, da kažemo, socijalni mogu da budu ovakve postignuti realizacijom ovih projekata. Stojan Stevanović godinama živi i radi u Švajcarskoj i ne krije zadovoljstvo što se na Majevici krije rudno blago koje bi ovaj kraj ekonomski preporodilo. Kaže da ne razumije one kojima smetaju investicije na ovim prostorima. To je jedina šansa Lopara da ostane, da migracije prestanu, da ljudi ostanu, da se zaposle i naravno pod jednim uslovom da nema totalnih zagađivanja okoline i Lopara. Pitanje svih pitanja je tehnologija prerade rude. U kompaniji Arkor tvrde da nema razloga za zabrinutost i da niko u Loparama, a i šire, neće biti ugrožen. Tehnologija prerade će se vršiti u zatvorenom sistemu. Zatvoreni sistem podrazumijeva korišćenje vode i određenih suplemenata za izdvajanje ovih sirovina. U zatvorenom sistemu će se jednom dopunom tehničke vode vršiti prerada bez daljeg ispuštanja voda u okruženje. To je prvi i najbitniji segment kad je u pitanju tretman vodom koji će se koristiti u postupku prerade. Kada je u pitanju korišćenje nove vode za nove cikluse prerade, novi ciklusi prerade će uz reciklažu postojeće vode koja je već u prvom ciklusu korištena biti korišćeni i za nove cikluse prerade, a dopuna iste će se vršiti po potrebi samo tehničkom vodom kada je ona potrebna. Tek nakon svih izvještaja i dokaza da eksploatacija ruda neće značajno uticati na životnu sredinu, bit će donesena odluka da li će se rudnik otvoriti ili ne.